Hrvatske član predsjedništva Željko Komšić izjavio je da je njegov novi uslov da podrži imenovanje Zorana Tegeltije za predsjedavajućeg savjeta ministara BiH, usvajanje godišnjeg nacionalnog programa za NATO. Komšić je istakao da ako se to ne dogodi, nema ništa protiv da odlazeći saziv savjeta ministara sa Denisom Zvizdićem na čelu ostane u tehničkom mandatu naredne 4 godine. Predsjedavajući predsjedništva Milorad Dodik poručio je da se predsjedništvo neće sastati ni u jednom drugom pitanju dok se ne riješi pitanje predsjedavajućeg savjeta ministara. Želim da kažem da sam stekao utisak da uopšte to nije sporno. Dakle, ni da je Srbin, ni da je gospodin Tegeltija, kako je to predložio SNSD. Međutim, onda se odjednom pojavila neki zahtjev da se to čeka. To čekanje je kršenje zakona. Ali očigledno da Bošnjaci misle da on mogu da krše zakon kad ono hoće. I da on, njima to pripada, da je to njihovo prirodno pravo. Ja ne vidim razloga da se sastane predsjedništvo ni po jednom drugom pitanju dok se ne riješi pitanje predsjedavajući savjeta ministra. Kad me obavijeste ostala 2 člana predsjedništva da su spremni, da se donese ta odluka, ja ću sazvati predsjedništvo. Dotle vidim, nema potrebe da sastajem. I Srpske jasan stav. Funkcioneri iz Srpske se moraju pridržavati rezolucije Narodne skupštine Republike Srpske o vojnoj neutralnosti, jer ova institucija direktno predstavlja stavove naroda, rekla je predsjednica Republike Željka Cvijanović. Smatra da treba njegovati stav o vojnoj neutralnosti i ističe da je zato i usvojena ta skupštinska rezolucija. Procjena Narodne skupštine direktno izabrana od naroda, koja direktno predstavlja stavove i mišljenje naroda, jeste dominantno, dakle, ono što je vlada u našem društvu, a to je da treba da njegujemo vojnu neutralnost i s tog razloga je donešena takva rezolucija. Cvijanovićeva kaže da i činjenica da je sklonjen sa stola uslov koji se zove knjiženje imovine pokazuje da je to samo politički proces. Uopšte sam proces, dakle, kretanja prema NATO, pa makar i ovaj korak koji se odnosi na aktiviranje akcionog plana za članstvo, je nešto što je bilo opterećeno političkim uslovima. I ova činjenica da su sad sklonili sa stola uslov koji se zove knjiženje imovine pokazuje da je to samo politički proces u kojem je politički postavljen uslov, a onda neko procijenio da politički skloni taj uslov. Komšić i bošnjački član predsjedništva Šefik Džaferović ranije su pitanjima u vezi sa NATO-om uslovljavali izbor predsjedavajućeg savjeta ministara, ali nisu izrazili spremnost da savjet ministara ostane u tehničkom mandatu 4 godine. Ministar inostranih poslova Igor Crnadak istakao je da je NATO veoma važan faktor na međunarodnoj sceni, te da je interes Bosne i Hercegovine da ima jednu vrstu partnerstva s tim vojnim savezom. Međutim, stava je da o prvom godišnjem programu MAP treba odlučivati novi saziv savjeta ministara. Da bi MAP počeo da djeluje, treba da se usvoji prvi godišnji program. Ja mislim da nakon svega što smo slušali posljednjih sedmica, jedina realna stvar je da ona struktura koja preuzme odgovornost za vođenje savjeta ministara u naredne 4 godine bude ta struktura koja će donijeti odluku o godišnjem programu. Savjet ministara trebalo bi da utorak 15. januara razmatra prijedlog godišnjeg nacionalnog programa Bosne i Hercegovine od 2018. 19. godine, čiji je predlagač Komisija za NATO integracioni proces Bosne i Hercegovine. Ovaj prijedlog skinut je sa dnevnog reda sjednice Savjeta ministara održane 27. decembra.